Pozdrav svima! Srbija će ponovo biti rukometni centar Evrope, a mi ćemo se ponovo družiti u rukometnoj fantaziji. Svakog ponedeljka najavljujemo 10. evropsko prvenstvo za rukometašice koje će se od 4. do 16. decembra održati u Srbiji. Prvi put u istoriji Evropske rukometne federacije jedna zemlja će u istoj kalendarskoj godini biti domaćin muškog i ženskog evropskog prvenstva. Posle odustajanja Holandije od domaćinstva Evropskog prvenstva za rukometašice, čak 11 zemalja bilo je zainteresovano da preuzme ulogu domaćina. Među njima su bile i Nemačka, Francuska, Norveška, Švedska, Danska. U takvoj konkurenciji ponovo je najveće poverenje čelnih ljudi evropskog rukometa dobila Srbija. To je pre svega veliki izazov, pozitivan izazov i velika prilika da rukomet u Srbiji, sport u Srbiji, zemlja Srbija opet pokaže najbolje što ima, jer je vjerojatno to oblast u kojoj Srbija ipak pokazuje najlepše lice. I tu šansu ni država Srbija, ni rukometni savez, ni sport Srbiji ne sme da propusti i moramo napraviti još bolje ili barem jednako prvenstvo kao prošli put na svakom planu. Znači, kao i uvek, prvi je taj organizacioni, mi ćemo to sigurno raditi kako treba zajedno sa EHF-om. Drugi je takmičarski, želimo da trasiramo put po kome će naša reprezentacija već na idućem svetskom napadati medalju i biti siguran učesnik olimpijade u Riju 2016. jer to je plan za ovu žensku reprezentaciju, a na finansijskom i turističkom smislu želimo da ponovimo da 30.000 stranaca dođe u Srbiju, da ovde provedu i ostvare 100.000 noćenja i da tako uživo vide kakvi smo i kakva je naša zemlja, da tu poruku preko 1,5 milijarda ljudi, kao što ste čuli na konferenciji štampu, vidi na televizijama širom sveta. Mislim da je to nešto što niko ne bi propustio i da je to razlog zašto je 11 zemalja želelo da bude domaćin ovog prvenstva. Glavni adut u našoj kandidaturi bila je briljantna organizacija šampionata za muškarce u januaru ove godine. Po mnogima, to je bilo najbolje organizovano prvenstvo Evrope za rukometaše u istoriji ovog takmičenja. Podaci su zaista za istoriju. 300.000 gledalaca pratilo je uživo utakmice iz 5 dvorana u 4 grada Srbije. 1.500.000 televizijskih gledalaca pratilo je utakmice na svim kontinentima. Ono što je posebno ostavilo utisak i doprinelo da i u decembru budemo domaćini je atmosfera na tribinama, oduševljenje navijača, novinara i svih ostalih gostiju gostoprimstvom tokom prvenstva u januaru ove godine. Zbog svega toga i velikog organizacionog iskustva od 4. do 16. decembra imaćemo priliku da ugostimo 16 najboljih ženskih selekcija starog kontinenta. Šampionat Evrope ponovo će biti održan u 4 grada: Beogradu, Nišu, Vršcu i Novom Sadu. 16 selekcija podeljene su u 4 grupe. U grupi A će igrati Srbija. Sve utakmice grupe A igraće se u Beogradu u Kombak areni. Rivali Srbije biće zvanični evropski, svetski, olimpijski šampion Norveška, Ukrajina i Češka. Domaćin B grupe biće Niš. Za Čair će biti veoma teško naći ulaznicu jer su rivali Švedska, Francuska, Danska i Makedonija. Makedonci su već počeli sa kupovinom karata, a tradicionalno na svako takmičenje rukometašica dolaze Skandinavci i Francuzi. Novosađani će ugostiti selekcije u grupi C: Hrvatsku, Nemačku, Mađarsku i Španiju. Vršac će biti domaćin Rumuniji, Crnoj Gori, Rusiji i Islandu, koji će igrati u grupi D. Sistem takmičenja je takav da će iz svake grupe po 3 selekcije nastaviti takmičenje u drugoj fazi, koja počinje 9. januara. Ukrštaju se grupe A i B, C i D, a bodovi se prenose u drugu fazu. Evropsko prvenstvo koje je pred nama biće prvo veliko takmičenje u ženskom rukometu u Srbiji posle skoro 4 decenije. U našoj istoriji imali smo zaista izuzetne rukometašice, ali je svakako najbolja Svetlana Kitić, koja je proglašena za zvanično najbolju rukometašicu sveta. Ja, kao i u svim stvarima, kad je u pitanju sport, kad je u pitanju rukomet, sam jedan veliki optimista i iznad svega verujem, bila sam presretna što smo dobili evropsko prvenstvo. Znamo kako Holandija je odustala, mi smo, što se kaže, uskočili zadnji čas, već vođeni onim da smo bili predivni domaćini evropskog prvenstva kad su naši muškarci u pitanju. I verujte mi da živim za decembar mesec, živim za trenutak kada će Beograd i mnogi Beograđani i mnogi klinci po osnovnim školama znati da se još uvek kod nas igra ženski rukomet, da postoji ženski rukomet, da već dugi niz godina nemamo nikakve, da tako kažem, nikakve uspehe i naravno da klinci se vezuju za uspehe tipa Novaka Đokovića, Jelene, košarkaša
I mislim da ova naša mlada podmlađena generacija ima i tekako šanse da uradi, da iznenadi mnoge svoje protivnike, naravno vođena i na krilima naših predivnih navijača kao što su to uradili sa muškom reprezentacijom prošle godine, odnosno ove godine u januaru. Kaže, imamo dve šanse, imamo evropsko prvenstvo, imamo svetsko, oba su tu u Srbiji, u 4 naša predivna grada i sve snage navijam da mnoge ove mlade generacije, posebno u osnovnim školama, devojčice vide da rukomet nije baš toliko grubo koliko pričaju njihovi roditelji iznad svega, posebno oni. To jeste sport duela i normalno je, ako ti želiš da prođeš negde tu iza mene, ja sam tu i ne dam ti i normalno da ima duela. Ali ovo kažem, duela imamo i u životu. Ja vrlo koristim taj termin da je meni sport puno puta pomogao u životu upravo zbog tih duela i da je to jedan, ajde nazovimo ga pomalo muški sport, međutim ne mora da znači da vi igraju muškarače i zovem sve Beograđane da dođu da vide i evropsko i svetsko prvenstvo, da vide da tu imaju prelepi devojaka tipa manekinke, znači prošlo je to vreme kada su sportistkinje bilo koje vrste ličili na muškarce, a nadam se iza svega da će sve naše ove mlađe generacije koje nisu znali do decembra ili sledeće godine kojim sportom da se izaberu, koji sport da izaberu na kraju ipak rukomet, po meni najlepši sport na svetu. Do sada je održano 9 evropskih šampionata. Naša reprezentacija je pod imenima Jugoslavija, Srbija i Crna Gora i Srbija učestvovala 6 puta. Nažalost, nijedno nismo uspeli da dođemo do polufinala. Evo kratkog istorijata evropskih prvenstava. Prvi put naša ženska reprezentacija učestvovala na Evropskom prvenstvu 2000. godine kada je domaćin bila Rumunija. U kvalifikacijama tadašnja Jugoslavija bila je bolja od Holandije. Taj šampionat prošao je u znaku istočnoevropskih zemalja. Zlato je pripalo Mađarskoj, srebro Ukrajini, a bronza Rusiji. Naša selekcija je osvojila 7. mesto, a u ekipi koju je kao selektor predvodila Nataša Cingankova igrale su Bojana Petrović, Sandra Kolaković, Maja Savić, Snežana Damjanac, Mira Čelebić, Tanja Jerominok. Bio je to povratak na međunarodnu scenu našeg ženskog rukometa posle 9 godina pauze. U prvom kolu u Vlčeji protivnik Jugoslavije bila je Mađarska. Golom Sanje Jovović u poslednjoj sekundi naša selekcija osvojila je prvi bod na prvenstvu. Bilo je 33-33. U sledeća 2 kola 2 poraza. Od Francuskinja 26-19 i od Rusije 27-20. Posle 3 utakmice jasno je bilo da od plasmana u polufinale nema ništa. Pobede protiv Austrije 33-24 i protiv Nemačke 34-28 bile su dovoljne samo za 4. mesto u grupi. Ostala je da se odigra još samo jedna utakmica i to za 7. mesto u Bukureštu protiv Makedonije. Naša selekcija pobedila je posle produžetaka 39-38. Cingankova je zvanično bila selektor, a Milatović, koji je reprezentaciju doveo do evropskog prvenstva, pomoćnik. To rešenje nije bilo najbolje, jer bilo je očigledno neslaganje igračica iz podgoričke budućnosti i ostalih klubova. Prodaja karata za evropsko prvenstvo počela je već 17. septembra i već je prodato više od 15.000 ulaznica. U inostranstvu karte se rezervišu preko interneta, a u Srbiji se mogu kupiti na brojnim prodajnim mestima. Cilj je da ponovo u Srbiji bude oko 30.000 stranaca i da dvorane budu ispunjene do poslednjeg mesta. Ovo je ulaznica, izgleda isto kao prošli put, samo sa malo izmenjenim podacima, koja ima 7 vrsta zaštita. Prodaja je krenula 17. znači u ponedeljak u 12 časova. Imali smo pravu navalu na moje jedno veliko, ajde da kažem, iznenađenje. Obično su kupci malo pasivniji. Prodali smo, što se naše grupe tiče, 400 karata prvi dan, što je onako dobar pokazatelj da će to dalje krenuti kako treba. Naravno, cilj nam je da što više ljudi bude, da bude makar isto kao što je bilo prošli put. Sada, naravno, pošto dolazi veliki broj fanova iz inostranstva, mislim da ćemo to i ispuniti. Ulaznice mogu kupiti preko sajta www.tickets.rs, preko svih prodajnih mesta u Srbiji i inostranstvu, znači da kažem da ima prodaje i u Makedoniji, i u Mađarskoj, i u Hrvatskoj, i u Sloveniji, u Rumuniji, znači sva ta mesta su pokrivena prodajom i naravno mogu kupiti direktno prodajna mesta, ne znam, u Beogradu, Blagajne Beogradske arene, Dom sindikata, Tržni centar Ušće. Do 15. oktobra su paketi sa 20% popusta.
pozivam sve da taj popust iskoriste, prilično je znatan. Nakon toga će biti u prodaji samo dnevne ulaznice, znači važe za 2 ili 3 utakmice, zavisi od faze, i cene su od 600 dinara pa na gore. Znači, prilagođene su, da kažem, našim uslovima. Dakle, prodaja karata je počela. Pred našim rukometnim savezom je veliki posao koji treba završiti za samo 2 meseca. Sa pripremama su počele i naše najbolje rukometašice koje će odigrati 2 prijateljske utakmice sa selekcijom Hrvatske. O tome više detalja sledećeg ponedeljka samo na RTS-u u Rukometnoj fantaziji.